Ovo je Radio Slobodna Evropa. Poštovani slušaoci, dobrodošli u naš regionalni program. U narednih pola sata sa vama će biti Svjetlana Petrović i Jase Hafner. Poslušajte vijesti dana. Savez ekoloških organizacija Srbije ostaremo pri zahtjevima protesta u akciji Postelik, pretresi i hapšenja u više gradova u Bosni i Hercegovini. Države Europske unije potrošile gotovo 200 milijardi eura za odbranu 2020. godine, ali su zajednička ulaganja vlada pala. Evropska centralna banka planira redizajn eura. Ruski predsjednik Vladimir Putin sastao se sa indijskim premijerom Narendra Modijem u New Delhiju. U nastavku emisije između ostalog možete čuti jučerašnji lokalni izbori u tri opštine u Crnoj Gori. Pokazali su da Demokratska partija socijalista Mila Đukanovića gubi podršku birača uz hroničan nedostatak koalicionog potencijala za pregovore o učešću vlasti, konstatuje politički analitičar Srđan Perić. Ono što se pokazuje sve više kao njihov problem jeste nedostatak koalicijnog kapaciteta, tako da se u samim opštinama gdje oni imaju većinu ili gdje bi čak i mogli koristiti buduću vlast, recimo na Cetinju, odmah unaprijed razmatraju opcije kako da se to ne dogodi. Ima li litijuma u selu Suvopolje kod Bijeljine na sjeveru Bosne i Hercegovine, pošto je ranije jedna kompanija tražila dozvolu za istraživanje ovog metala u tom selu. Predsjednica mjesne zajednice Slavica Obrenović. Malo mještana zna šta je litijum uopšte, a kamo li da ga ima u Suvom polju, tako da nemamo mi nekih nekih informacija vezano za to do sad. Čućete i kako je Marie Le Pen, vođa ekstremno desne partije Nacionalni pokret, objasnila šta su dalji planovi nakon formiranja sveevropske desne koalicije u Varšavi. Verovatno ćemo se ponovo sastati u roku od 2 mjeseca u Španiji kako bismo nastavili da napredujemo u jačanju i uspostavljanju ove velike evropske sile. U narednih pola sata ostanite sa nama. Slušajte Radio Slobodna Evropa.